serije Pevačica igraš glavnog inspektora. Jel možeš on liku koliko možeš da nam malo ispričaš o svom liku? Pa eto, igram jednog zaista slojevitog lika, to je za glumca negdje najzahvalnije kad dobije da tumači lik koji nije jednodimenzionalan, već ima šta da ponudi. To je čovjek koji ima zaista tešku i mučnu prošlost i nekako pokušava da se iskobeja, pokušava da nađe razlog da živi i onda sticajem okolnosti upada u nepredviđene situacije i pokušava da ih riješi na najbolji mogući način. Reci mi, jesi li imao do sad nekih zajedničkih scena sa Milicom? Nisam, ja i Milica nismo imali zajedničkih scena, ali smo se družili iza kamere. Milica je zaista divna osoba, talentovana i što je negdje najvažnija osoba koja želi da nauči i da radi na sebi. To je negdje u ovom poslu najvažnije. Direktan partner ti je, ako dobro, Igor Đorđević, je li tako? Jeste, pa. Kakva je saradnja sa njim? Pa Igor, ja smo već ranije sarađivali na seriji Meso, koju smo snimali u Banja Luci. Igor je jedan fantastičan i talentovan glumac i zaista je lijepo podijeliti kadar sa nekim koji je u svom poslu odličan. Dobro, hvala puno.